Nastavak filma Južni vetar iz 2018. i istoimene TV serije ove nedelje stiže i u bioskop Obrenovačkog doma kulture. Ovaj film, pun akcionih scena, neočekivanih zapleta i dramatičnih obrta, ljubitelji trilera mogu pogledati od 4. do 8. novembra sa početkom u 20 časova. Jedva smo dočekali da ovaj film stigne i baš me zanima da li će biti više posvećeno filma Toma. Verujem da hoće, zato što i film Toma i ovaj film su dva vanvremenska filma u našoj zemlji i sigurno godinama unazad nisu snimljeni bolji filmovi. Raduje me što rušimo rekorde posete, što znači da naša kinematografija dobro radi i da ljudi koji se bave filmom zaista ozbiljno pristupaju tome, i počevši od dobrih scenarija preko odlične produkcije, odličnih glumaca, konačan rezultat budu dobri filmovi. Film Južni vetar 2 Ubrzanje predstavlja vezu sa prvim delom koji je publika videla. U nastavku priče glavni junak, šef beogradskog podzemlja Petar Maraš, prinuđen je da se ponovo vrati na ulicu gde upada u nevolju. Dakle, od četvrtka 4. novembra pa do 8. ćemo imati film Ubrzanje Južni vetar 2. Sigurno ćemo i produžiti te projekcije filmova, dakle, verovatno ćemo nekoliko nedelja puštati taj film, nadam se da ćemo imati publike, uglavnom mesta ima, sve što je bilo do nas mi smo pripremili, svi oni sadržaji koji su prateći uz dobar film mogu se naći u našem bioskopu i evo pozivam sve ljude da dođu i da vide koliko smo profesionalni kada su filmovi u pitanju. Naredne nedelje od 9. do 12. novembra u organizaciji Sportsko-kulturnog centra i Obrenovačkog pozorišta u našem gradu će biti organizovan festival studentskog teatra. Mi smo pre dve godine organizovali prvi festival studentskog teatra i na naše veliko iznenađenje prošlo je mnogo, mnogo bolje nego što smo se mi nadali. Dakle, svako veče je mala sala Obrenovačkog pozorišta bila puna, što znači da među obrenovačkom publikom postoji veliko interesovanje da gledaju studentske predstave mladih studenata glume koji neke od svojih prvih profesionalnih koraka mogu da naprave upravo ovde. Mi smo rešili da nam taj festival postane tradicija. Glumci Obrenovačkog pozorišta i ljudi koji su zaposleni u Obrenovačkom pozorištu dali su svoj maksimum da organizuju ovakav festival. Ja verujem da će ovaj festival trajati mnogo godina i već smo jedan od najvažnijih festivala postali u zemlji što se tiče studentskog teatra. Osnovni cilj ovog pozorišnog festivala je promocija mladih neafirmisanih glumaca koji tek treba da se dokažu na profesionalnoj pozorišnoj sceni. Ono što mene raduje jeste da je mnogo, mnogo veći broj prijava stigao za festival, tako da ćemo ove godine imati prilike da pogledamo 5 predstava u 3 takmičarska dana i dodelit ćemo nagrade u kategorijama najbolja sporedna muška uloga, najbolja sporedna ženska uloga, glavna muška uloga, glavna ženska uloga i Grand Prix festivala nagrada za najbolju predstavu. U takmičarskom delu programa predstavit će se glumci Akademije umetnosti sa predstavom Revizor, glumci Fakulteta savremene umetnosti sa predstavom Petra. Glumci Fakulteta dramskih i filmskih umetnosti odigraće predstavu My Name is Mitar. Nastupit će i glumci Fakulteta savremenih umetnosti sa predstavom Grupna terapija, kao i komadom Ribarske svađe. Festival studentskog teatra je jako važna stvar za naš grad, pogotovo što imamo nekoliko studenata glume, režije i svih ostalih stvari vezane za pozorište i filmsku umetnost. Sve predstave su besplatne, dakle sve večeri gostovanja tih predstava su potpuno besplatne. I već od prošle i prepošle godine mladi glumci koji su učestvovali na tim studentskim teatrima, odnosno studentskim predstavama kod nas u pozorištu, su danas renomirani glumci, poznati, igraju u pozorištima, filmovima, serijama širom naše zemlje i sve predstave će biti u velikoj sali, tako da verujem da ćemo svi zajedno uživati. Zatvaranje festivala i dodela nagrada biće upriličeni 12. novembra u 20 časova, nakon čega će u čast pobednika biti priređeno muzičko veče.